U 82. godini u Mostaru preminuje nekadašnji futbaler Veleža Nusret Džerkić Dajđa, čovjek koji je za života stekao status legende ne samo u rodnom gradu, već i širom bivše Jugoslavije. Džerkić je bio legendarno desno krilo Veleža 60-ih. U periodu od 59. do 69. godine odigrao je 150 prvenstvenih utakmica za voljeni klub. Nakon Veleža otišao je u fudbalski klub Sarajevo. Potom se opet vratio u svoj matični klub Velež, a 67. godine otišao je u Gent. Po povratku iz Belgije još je kratko nastupao za matični klub, a potom se oprostio od aktivnog igranja. Do kraja života je ostao vezan za Velež i fudbal.